Prvenstvenim utakmicama 30. kola koje se igra u nedelju završava se ovogodišnje prvenstvo Jelen Super lige. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode dočekuju ekipu koja je ove godine podigla pehar namenjen pobedniku Kupa Srbije, timu Crvene zvezde. Mislim da nam predstoji ta jedan velika utakmica, veliki izazov za sve nas igrače, pogotovo mlađe igrače, da se pokažu protiv jedne od najkvalitetnije ekipe u lige, tako reći, svih ovih godina. I sigurno da ćemo svi igrači dati maksimum da pokažemo publici da nismo slučajno ovdje gdje se nalazimo. Utakmica na gradskom stadionu igra se od 17 časova. Kros RTS-a ušao je u treću deceniju. Danas je održan 20. jubilarni. U svim gradovima Srbije, tačno u 10. časova, ministar prosvete Žarko Obradović dao je znak za ovu prestižnu sportsku manifestaciju i učenici subotičkih osnovnih škola pridružili su se krosu RTS-a. Prvi kros RTS-a organizovan je 20. aprila 1991. godine u Sremskoj Mitrovici i narednih 16 godina se održavao u ovom gradu. Tradicionalni odbojkaški turnir za devojčice i dečake koji je trebao da se održi ovog vikenda u Subotici odlaže se za naredni zbog loših vremenskih uslova. U nedelju 16. maja održat će se drugi trkački dan na Subotičkom hipodromu. Trke počinju u 15 časova, predviđeno je 9 kasačkih trka.